Yeah. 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 Ljudi, evo mi kod Rakočević, s vama Rakočević na kafu i pazite šta se desilo. Igramo sa Kinezima 2 na 2. Ljudi, igramo Rakočević ja sa Kinezima 2 na 2. Zamislite, oni igraju sa tamo nekim sad ljudima, Trikijem i Rakočevićem, nemaju pojma s kim igraju. Ali aj, sad ćemo vidjeti kako se to izgleda. Aj, idemo Zikovać. For the ball. Čekaj. For the ball. Should I invest in it? Yeah. So begin starting. Let's have fun. Tara. Got it. Let me talk you up. Yeah, then 1-0. 1-0. Ja ovdje smet. Pođe blok u levo. To je sad svi naši. Sam šet iz rakete ovdje. Jadan Jokić u pas. Već Nikola Jokić pas. 6-0. 6-0. ISO play. Watch your ankles.
Opa! Aj! Levo. Nije levo. 11. 11-0. Ej, damo šanse sledeći basket. Rematch! Ljudi, sad pa što izgubili 11-0, Igor im predložio, ako izgube 11-0, da će morati za kaznu da plate taksu, tako što će raditi 3 skleka. Rekli smo našim drugarima Kinezima da ako izgubi 11-0 u Srbiji, da moraju da urade 3 skleka. I oni će sada to da... Da urade, now you can do it. Yeah, you push it. This one. Yeah, because you lost 11-0. Ano ga je oni tamo radi. Mhm. Next. Idemo drugi basket, ljudi, rematch. Ja, ono, ništa ti zarazovala. Ništa. Šta je rastu, te vidio, da šta je igra, nešto ko mi klasi, ja nešto da imam nekada. Ja rekao da ti treba da ideš na draft. Ja da idem na draft, da. Ja da sam koji. Malo sam ja amator za draft. Ajmo. Zamisli kad oni za tebi kažeš da ne valjaš za mene da valjaš. I cannot shoot. 2-0. Ne. Aaaa, 2-0. Nešto jako lako si kao. Devet. Deset. Yeah.
Three push-ups. Now is a routine. Three push-ups. More than 3 sleka. Because you get 0 points. Three, zero, zero, come on. One, two, three. Come on. Okay, so now we're playing against the All-Stars. Igrali smo basket sa slučajnim, zaista slučajnim posetiocima. Naša pa, koša. Ona recimo, mi smo ih videli, sad slučajno da, idu, idu ovi za ispred i došli smo isto vreme. Ja, sad idemo finale, veliko finale, da li će nam dati jedan poen? Ne može, dakle se dođe tek tako na naš teren i da da se izdominira. Da se izdominira, tako da smo ih malo naučili pameti, što se kaže, sportski, korektno i košarkaški. Sljedeći, treći basket. Okay, we're ready. Let's start. Da. Nice. Fast learner. Here. Ovo je brzo učenik. Here. Ovo je brzo učenik. E, nije to znao. Before this, you didn't know this. You learned this from here, yeah? No. That's his shit. That's his shot. He did a good crossover. Nah. I have to give it back. Right back at him. Come on. Ne znam ovoj zgradi, majke. E, vidiš li koji? Hej! Ovo. 5-0. Ili 6. 6-6 pa. Vidi kako mu vraća loptu, vidi.
Partije. 11-0, 11-0, 11-3. Tri put su bolje nego prve dve, da li su tri pojene. Izazivam tri kija. Piši stvari ko će pobjeti, znate da ću ja.